dimili će, ja moram ovako da ih povučem. Znači 14. aprila pogača. 14. aprila druga pogača. Druga. Ona njoj čuva život. Jesi vidio ovdje kad zahladni, kad je sad temperatura na polju 13 stepeni, ja mislim 12-13 stepeni, nije više ovdje. No dobro je, 6 ramova legla i to dobrog legla. Dobrog legla, 6 ramova. Zoki moj. Evo ovako. Sad ćemo da zatvorimo. Tako. To si taj. Samo da vidimo ovdje. Da zapišemo da smo za nas stavili pogaču. Danas datum. Danas je 14. 04.08. pogača. Pogača jednako 6 ramova legla. Meda dodati. Mora meda.